Sutra će na uglu ulica Zmajovine i Modene u Novom Sadu od 20 časova biti organizovana 13. po redu Bajramska sofra povodom Ramazanskog bajrama. Islamska zajednica Srbije, Mešihat Srbijanski, Muftijstvo Vojvođansko i Udruženje Nur Svetlost, a uz podršku Ministarstva kulture, Autonomne pokrajine Vojvodine, Grada Novog Sada, Kulturnog centra Novog Sada i donatora, organizuje ovu svečanost na kojoj će biti posluženi specijaliteti koje su za sve Novosađane pripremili domaćini večeri, koji će prisustvovati i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić.